أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji se u džamijama sastaju. Molimo njega uzvišenog da naš dolazak na njemu najdraža mjesta na ovom svijetu bude znak njegove ljubavi prema nama. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio onom jednom važnom pravilu koje stalno ponavljamo ovdje kako bismo naučili na pravi način imati mjerila u svome životu, a to je da uzvišeni Allah daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje zavoli. Salavat i selam poslaniku u časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo sa čitanjem hadisa našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem u nijetu, u želji i namjeri da budemo od onih koji će makar dijelić tog svjetla uzeti na ovom prolaznom dunjaluku, unijeti ga u svoja srca i na taj način donijeti sebi dobro i dunjaluka i ahireta. Nikad ne treba da zaboravimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: najbliži meni na sudnjem danu bit će oni koji imaju najljepši moral, najljepše ponašanje. I onoliko koliko se trudimo da svojim stilom, životnim ponašanjem ličimo na Muhammeda alejhi salatu ve selama, u svojim relacijama prema gospodaru, prema ljudima, prema društvu, okolini, prema samome sebi, toliko smo zapravo sebe trasirali onim putem koji vodi do Allahovog zadovoljstva i do blizine sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam na budućem svijetu. Svaki čovjek će biti sa onim koga voli, braćo i sestre. I zato dobro preispitajmo svoja srca, koga volimo i ko je to nastanjen u srcima našim. Vidjeli ste evo u zadnje vrijeme ove izazove na svjetskoj sceni, pozornici, gdje Allah nam daje neke išarete i znakove i podsjeća nas prije svega na svoje zakone, braćo i sestre. Jedan od temeljnih zakona ljudskog postojanja kojeg većina ljudi zaboravi jeste da smo mi prije svega prolazna kategorija. Svi smo mi prolazni na ovom svijetu. Kullu men alejha fan. Sve što je na zemlji će nestati. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. A ostaće samo gospodar tvoj veličanstveni i plemeniti. I tako lahko zaboravljamo svoju prolaznost dok nas prolazne stvari često okupiraju, srca naša uzmu i dušu nam našu nagrizu do te mjere da mi se sikiramo i da gubimo svoj identitet, da gubimo ono što je bitno nam prolazi zbog onoga što je u stvari prolazno, zbog onoga što ćemo da ostavimo. To smo mi insani. Jedan kuranski princip, zato je u samom uvodu, gledajte braćo i sestre. فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَلُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Allah uzvišeni kaže: produžila im se nada, pa su im srca gruba postala. Kada insan postane od onih koji zaborave svoju prolaznost, kada insan postane grubog srca, kada produži svoju nadu, kad kaže živeću ja još 50, još 60, još 20, još 10 godina, kada omrkne i osvane ubijeđen da taj dan neće sigurno, vjerujući da neće taj dan otići sa ovoga svijeta, a insan ne zna šta može u tom danu čovjeku da se desi. Kaže Allah u Kur'anu: وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا. Jedna od pet stvari koju samo Allah uzvišeni zna iz ovoga ajeta jeste: čovjek ne zna šta će sutra zaraditi. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Čovjek ne zna u kojoj će zemlji preseliti. A zato samo razmišljajte o tim fenomenima, braćo i sestre. Dakle, fenomen, stavljam u fokus to samo zbog ovih svih dešavanja u svijetu općenito. Prvo, mi smo svi prolazna kategorija. Imajmo to na umu, braćo i sestre. Znate, nekada insan bi pobjegao možda od nekog svog kadera u drugi kader. Imate ljudi koji bi možda da izbjegnu možda neku poteškoću u svome životu,
I nije sporno, mi razumijemo naravno svakog onoga ko bira svoje životne odluke. A on bi da izbjegne neku životnu poteškoću i ode zapravo u neku drugu životnu poteškoću. Naravno, čovjek ne treba da trpi iskušenja. Ali čovjek ne smije u jednom trenutku da vjeruje da će pobjeći od iskušenja, zato što je to Allahov zakon. Nemoguće se toga sačuvati. Kažu učenjaci, Allah u Kur'anu dunjaluk poredi sa vodom, zato što je kogod uđe u vodu mora se ukvasiti. Isto tako, kogod dođe na ovaj svijet mora da ga dotaknu iskušenja i fitne. To je Božji zakon. Dakle, mi smo svi prolazni ovdje. I druga dimenzija iz ovih svih događaja, gledajte, braći i sestre, jeste da borba između dobra i zla, između pravde i nepravde, između oholosti i poniznosti, bogatstva, siromaštva, borba između svih onih pozitivnih vrijednosti i borba između svih onih negativnih stvari koje neko predstavlja kao da su neke vrijednosti, trajaće do sudnjeg dana. Uvijek će biti neki zulumčar u svakom gradu, u svakoj zemlji, na svakom dijelu svijeta. Uvijek će biti neki oholi bogataš, uvijek će biti neki oholi siroma, uvijek će biti neko ko će tebi na životnom putu da bude iskušenje, a ne samo blagodat. Uvijek će biti. Svaki čovjek će imati nekoga ko će mu iskušenje da bude. Uvijek će biti ljudi koji će smatrati, kao što Allah Kur'anu kaže, jahsebu enne malehu ahlede. Misle da će ih njihov imetak učiniti vječnim. Dakle, to je Božji zakon. Za vrijeme poslanika, sallallahu alaihi sallam, bila je borba između dobra i zla. Za vrijeme Adema, alaihi sallama, gledajte, od početka stvaranja svijeta, Habil i Kabil, jednog Allah primio, drugoga odbio. Do sudnjeg dana će biti tako. I ovo samo govorim da mi nemamo, braću i sestre, izbor da govorimo, mi ne želimo borbu između dobra i zla. Mi ne želimo da to bude tako. Nemoguće je da mi to promijenimo. Mi samo možemo da kažemo, naš izbor je da budemo na strani dobra. I onda kad to razumijemo, braćo i sestre, onda nas sve što se desi na ovom svijetu vrati zapravo na onu temeljnu, suštinsku misiju, zadatak zbog kojeg smo stvoreni, a to je da budemo namjesnici Božji na zemlji. U konačnici samo su dvije vrste ljudi. Onaj kojeg Allah primio, onaj kojeg Allah odbio. Jedna skupina u džennet, jedna skupina u džehennem ide. Nema treće mogućnosti, nema treće vrste ljudi. I onda Allah nam daje iskušenja na lokalnom nivou i na globalnom nivou da bi mi sebi kazali, ja želim da budem onaj bolji Ademov sin. Ja želim da budem, ne zato što su drugi, ne zato što to neko će me zbog toga pohvaliti, nego zato što to Allah od mene traži. Pa čak i ako većina ljudi bira da bude poput Kabila, da uzmu od drugog, da ubiju drugoga, da zaštite samo sebe, da nanesu nekome nepravdu, to nama nije dovoljan argument da mi kažemo mi ćemo biti takvi, nego naša je obaveza da mi budemo onaj bolji sin Ademov, da budemo poput Habila koji je kazao, ako ti digneš ruku na mene, ja neću na tebe, u smislu da širimo dobro koliko možemo. Naravno, na tom putu insanu nije lako. Ovdje govorimo o cilju, o smislu, braćo i sestre, o prije nego što uđemo hadise, sad ti želim da poentiram. Čovjek koji nema smisla u svome životu, to je nauka dokazala, čovjek koji nema smisla, braćo i sestre, mladići i djevojke, on će taj svoj nedostatak cilja i smisla nadomjestiti tako što će robovati svojim strastima. Jer pazite, ako ti imaš želju da taj dan proučiš nešto iz Kur'ana, da naučiš nešto iz Kur'ana, da uradiš neki projekat, da zaradiš neki novac, da naučiš nešto za svoj fakultet, da svoj neki zanat unaprijediš, da pomogneš nekog od ljudi, ti nećeš dopustiti da taj dan prođe i da 10-15 sati uzalud izgubiš. Duša će tvoja da te boli i iznutra će savjest da te kori zato što ti vrijeme prolazi, a nisi uradio ništa korisno. Dakle, ko su ljudi koji dangube, ko su ljudi koji lutaju, ne znaju šta hoće, oni koji nemaju cilja? I kako on to nadomjesti? A moraju da nadomjesti. Jer ljudska energija ima potrebu da se na neki način kanališa. Ako je ne kanališeš prema dobru, ode ona prema zlu. Ako ne ide prema dobročinstvu, ode prema grijehu. Ako ne ide prema halalu, ode prema haramu. To je Allahov zakon. Ljudi bez cilja su oni ljudi koji svu tu svoju zapravo energiju koju imaju, nisu ni svjesni, troše zapravo na besmislene neke strasti, na porive, u dangubu neku. Zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, nam treba da preuzmemo odgovornost u svoje ruke. Stalno to ponavljam. To je zadatak, generacijski zadatak. Da prestanemo govoriti kako neko ne valja.
nego da mi budemo onakvi kakvi valja da budemo. To je izazov, braću i sestra, to je najteže postići. Postavi cilj ispred sebe, fokusiraj se. Jer sreća nije odsustvo problema, nego sreća je sposobnost da prevazilaziš te probleme. Allah nas vremena na vrijeme podsjeća na ove stvari. I druga stvar, nedavno sam pročitao jednu interesantnu rečenicu u jednoj knjizi od jednog autora, kaže nemaš ti stres i čovjek nema stres zato što radi previše stvari, nego zato što radi premalo stvari koje ga čine živim. I onda se sjetim kuranskog ajeta, subhanallah, gdje Allah kaže ja ih ledina amenu steđibu lillahi walil rasuli idha da'akum lima juhijikum. Gledajte, braćo i sestre, ne znam kako istinu da kaže neki moderni naučnik, pedagog, psiholog, sociolog, bilo koja branša i oblast. Istinu kad kaže, naučnu neku teoriju, a da to u stvari nije samo izvučeno kao jedan od Božjih zakona koje nam Allah daje u Kur'an i Kerimu. Kaže uzvišeni, o vjernici, odazovte se Allahu i poslaniku kada vas pozovu onome što će vas živim učiniti. Nisi živ kad ti dani prolaze, nisi živ dok hodaš na dvije noge, nisi živ samo dok duša u tebi ima, dok srce u tebi kuca. Kada si živ? Živ si kad se odazoveš Allahu i poslaniku i kada živiš vrijednosti dobra i na najljepši mogući način trag za sebe ostavljaš. E taj život sa sadržajem, braćo i sestre, je ono što Allah od nas traži. Da ti sa sobom raščistiš i da kažeš ovo je moj cilj, moj zadatak. Želim, mogu i hoću ovo da uradim. Na ličnom planu. U svojoj porodici želim to da uradim. U svome društvu želim to da uradim. U svome kolektivu želim to da uradim. Koliko Bogu? Ne duži nas Allah da promijenimo cijeli svijet. Ali nas Allah duži da ne dopustimo da oni negativni i loši u svijetu oko nas promijene nas. I zbog toga, braćo i sestre, evo, razmišljajte o fenomenima oko nas. Razmišljajte o prolaznosti. Razmišljajte o borbi između dobra i zla. I uvijek birajmo stranu dobra. Ja molim Allah da nas pomogni da budemo od onih insana koji dobro čine, koji dobro šire, koji dobro pozivaju. Molim Allah da nam pomogne da ova naša halka traje. Jer gledajte, braćo i sestre, najvrednija djela kod Allaha su ona na kojima se ustraje, pa makar ta djela bila i mala. Čuvajte neke lijepe i dobre konstante u svome životu. To je ono što odredi tvoj karakter, a karakter odredi tvoja djela. A djela su ono što ćete zapravo dovesti do Allahovog zadovoljstva ako bude. Ja molim Allah da nas pomogne da činimo dobri na dobru, da ustrajemo, da proučimo dovu Fatihu pred duši mama Buharić u hadijsku zbirku. Čitam ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Došli smo do 927. hadisa i dalje se nalazimo u knjizi koja govori o džuma namazu. Hadis glasi ovako, hadesena Ismail ibn Eban, kale hadesena ibn al-Ghasil. Kale hadesena Ikrimetu an ibn Abbasin radijallahu anhuma kal. Pričao nam je Ismail ibn Eban i kazao da mu je pričao ibn al-Ghasil, rekaoši da je njemu prenio Ikrime od ibn Abbas radijallahu anhuma koji je rekao. E gledajte sad, braću i sestre, evo, ponavljam stalno ovdje. Spominjanje dobrih ljudi je lijek i milost. Spominjanje loših ljudi je bolest. I zato je najljepši mogući način da sačuvate svoj duhovni mir, da spominjemo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da spominjemo čestite ljude, da govorimo djeci o uzorima, o primjerima, o moralnim vertikalama, a da što manje spominjemo ljude koji možda nisu za uzora, koji nisu za primjera i tako dalje. Nekad se stvarno nisam pita, pa zašto mi se dešava ovako, pa zašto mi je teško sjelo bilo, zašto mi je težak bio neki sastanak s nekim, neko druženje s nekim, u stvari, možda smo spominjali ljude, a spominjanje ljudi je bolest. Jedan tako insan stalno Allaha spominjao, zikrio stalno gospodara svih svjetova. I onda kažu i neki oko njega, kažu mu, ovaj čovjek je poludio, gledajte šta radi, gledajte, stalno kao zikri, samo Allaha spominju. Kaže, ne, kaže, ovo je lijek protiv ludila. I subhanallah, to je jedan od zakona Božjih je da kaže poslanik alejhi salatu vesselam, Allah neće uništiti ovaj narod i neće uništiti svijet, odnosno neće nastupiti smak svijeta, sve dok ima neko ko na zemlji govori Allah, Allah. I zato, braćo i sestre, ovo vas podsjećam. Dakle, mi čitamo ova imena da bismo sebi kazali udaljimo se od spominjanja ljudi. Pogotovo oni koji su negativni. A spomenimo dobre, čestite, plemenite insane jer ćemo tako sebe da oplemenimo. Jedno važno pravilo, ne znam ko je autor citata, ali često smo ga svi citirali i čitali i znamo ga kao jedno životno pravilo.
puno puta sam ga ja spominjao i volim da to omladina naša ima na umu. Kad s nekim družite, upoznate nekoga, vidite način razmišljanja. Veliki ljudi govore o idejama. Prosječni ljudi govore o događajima, a mali ljudi govore o ljudima. I onda se sad prispita što ako je stalno moja priča rekla, kazala, uradio to, uradila to, nije uradio to, nije uradila to. Ili ako je stalno neka priča šta se dešava u društvu, to je još uvijek znak da nemamo visoke ambicije. To je još uvijek znak da nismo se izdigli možda iznad onih poriva u sebi. Šta je zadatak? Šta je ideja? U redu, to sve postoji. Ljudi su takvi, događaji su takvi. Ali šta je ideja koju mi želimo da ljudi žive? Znam se da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao u Meku i da je kazao nakon što je objavu primio, vi to što sada radite, to je širk i vi to ne treba da radite tako i to ne valja. On nije osuđivao ljude, subhanallah. Nego on je ljudima nudio najljepši sistem i način života. A to je tevhid, vjera u Allaha i usklađivanje svojih životnih navika sa onim što Allah od nas traži i što nam zabranjuje. Dakle, poenta je, braćo i sestre, da nudiš sadržaj, a ne da samo govoriš da nema sadržaja. A da bi to mogli da ostvarimo, moramo da učimo, moramo da čitamo, moramo da sebe mijenjamo, da odgajamo. Neko iskustvo rada sa ljudima govori otprilike, gledajte, 95% ljudi dolazi da traži nešto. 5% ljudi daje nešto. Kad kažem daje, ne misli se na imetak samo. Veliko je kad danas neko dođe i kaže svome imamu, efendija, da znaš, ja sam ti na raspolaganju. To je golemo, braćo i sestre. Jer većina ljudi to ne kaže. Veliko je kad neko dođe i kaže šta god mogu da pomognem, evo, znanjem, savjetom, dovom da pomognem, tu sam. Jer većina ljudi to ne nudi, većina ljudi traži nešto. Ja očekujem od onih koji sjede na koljenima, koji uče i koji vole hadise poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, očekujem da dajemo nešto društvu. Proces je to da se izgradimo, ja znam to. Ali nećemo stalno čekati da dođe neki trenutak pa da mi nudimo nešto društvu. Nego moramo u sebe da akumuliramo znanje, imetak, energiju, vrijednosti neke, pa da nešto možemo da nakon toga damo iza sebe. I zato vam ovdje postavljam kao evo jedan izazov. Dakle, pogledajte o čemu vi razmišljate i govorite, pogledajte o čemu pričaju i razmišljaju ljudi oko vas. Naravno da nije svako podjednako kreativan i nije svako od onih koji imaju ideje, nekom Allah dadne talenat, ali vjerujte da to je često samo opravdanje za možda našu ljenost. Znate, a njemu kaže Bog dao, njegova startna pozicija je bolja bila. A primjećete da su uglavnom najbolji učenici, studenti, uglavnom oni koji su najtežu startnu poziciju imali. Uglavnom je tako. I zato, braćo i sestre, to nam je potrebno u današnjem vremenu kad jačamo svoju domovinu, kad jačamo svoje društvo, kad gradimo generaciju koja treba da ponese teret za 10-20 godina. Većina vas će nositi teret neki na lokalnom, na nekom državnom nivou. Na ovaj ili onaj način. Kroz obaveze emanete koje ima, u najmanju ruku, kroz porodicu koju će Allah Dželšanuhu većini nas dati kao blagodati, kao iskušenje i kao obavezu da budemo odgovorni prema njima i kao nasljeđe koje treba da ostavimo iza sebe. I ovdje, dakle, spominjemo imena ovih plemenitih ashaba, tabina, evo samo, o svako od njih je škola na svoj način i svako od njih ima priču za sebe. Ali evo samo da spominjemo ovdje, Ibnul Gasil, sin od El Gasil. Ko je Gasil? To je Hanzale, jedan od ashaba Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Prenosi se vjerodostojno. Kad se oženio i kada je dočekao da se oženi, kada je doživio prvu bračnu noć, kaže, ni sabah nije svanuo glasnike, pozvao, ide se u borbu na Allahovom putu. Džihad, poziv za džihadom. Muslimani su morali da se odbrane i kaže, u njemu je taj poziv tako jako odjeknuo da nije mogao da se suzbije, da se kontroliše i izašao je sa svojima ashabima, jahbabima da ode u tu borbu na Allahovom putu. Pogledajte, braćo i sestre, kad neko voli da čini dobra djela, kad neko voli da čini dobra djela, onda on uživa u nečemu što je možda drugom insanu koji ne voli to teško poput brda i nebesa. Znak da si mumin, kaže poslanik alejhi selam, kad te obraduje dobro djelo, a kad te rastuži grijeh. Kad uživaš u dobru, čineći dobro, onda ti ne postavljaš puno pitanja zato što je to ono što tvoja hrana. Ti činiš dobro zato što se time hraniš. To je znak imana. A kad nekom teško pada dobro djelo, pa neće da pomogne, da pohizmeti, da uradi nešto roditeljima, prijateljima, u društvu, u džematu, sve mu teško pada.
To je znak da on ne osjeća slast u činjenju dobrih djela. To je za preispitati se, braćo i sestre. Mumin si, kaže poslanik, sallallahu alaihi sallam, kad te obraduje dobro djelo, rastuži grijeh. Mora nas dobro djelo radovati, da ga učinimo. Iako nekad nije lako. Hanzala osjeti slast u borbi na Allahovom putu, subhanallah. I odlazi u džihad i u toj borbi je preselio. Kako je brzo izašao, kako je bio u stanju kojem je bio, u stanju džunupluka. Dakle, nije se okupao nakon što je bio intiman sa svojom suprugom. On je to rekao poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kada je preselio, nakon što su muslimani završili borbu, primijetili su u pustinji gdje se borba vodila, vjernici, njegovi prijatelji, da je njegovo tijelo bilo mokro. I kaže on je, Allahu poslaniče, kako ovo Hanzalino tijelo mokro, a mi se u pustinji nalazimo gdje nema truna vodi. Onda kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao mi je Hanzala za svoj slučaj, a ja sam, kaže, vidio meleke koji su došli da ogasule vašega brata. I kaže su predajama neki da je hodao na svojim prstima poslanik alejhi salatu ve selam, pitao ga zašto, kaže zbog mnoštva meleka koji su došli da počaste vašega brata koji je preselio na ahiret. Pa da ne bi nekoga simbolički kazano uvrijedio i da ne bi povrijedio ga. Gledajte, braćo i sestre, i zato je poslanik alejhi salatu ve selam dao nadmak El Gasil, onaj kojeg su meleki ogasulili. Čovjek može da živi 20-30 godina, a da dostigne stepen kod Allaha tako velik da to što je kratko živio ništa ne znači. A može neko da živi 100 godina, život bez sadržaja, da mu ništa ne znači to što je 100 godina živio. E sad se vraćamo na onu priču o prolaznosti, onom smislu, braćo i sestre. Mlad čovjek često kaže ima vremena, pa počet ću klanjati kasnije. Pa ja ću kasnije da uradim neko dobro djelo. Pa ću ja nakon nekog vremena da ostavim neko dobro iza sebe. Ma mogu ja to sve da odgodim za neko drugo vrijeme. A u stvari život prolazi pored nas. I što više insan odgađa to činjenje dobra, više u stvari mu teže mu postaje da bude od ljudi koji čine dobro. U svakom slučaju, i od ovih ashaba puno toga možemo da naučimo, pa se prenosi od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu da je kazao: "Sa'iden nebiju sallallahu alaihi wasallam el minbere." Poslanik sallallahu alaihi wasallam se popeo na minberu. وَكَانَ آخِرَ مَجْلِسٍ جَلَسَهُ. To je bio posljednji put, kažu ashabi, prenosi se da smo ga vidjeli, a da je bio مُتَعَطِفًا مِلْحَفَةً عَلَى مَنْكِبَيْهِ قَدْ عَصَبَ رَأْسَهُ بِعِصَابَةٍ دَسِمَةٍ. To je, kaže, posljednji put bilo da smo ga vidjeli, da je na sebi imao ogrtač preko ramena. Dakle, stavio bio ogrtač preko ramena, a na glavi imao amamu ili turban ili neku, da kažem, mi to kažemo danas ahmedija ili kapa, ali koja je bila desime u smislu crna, ali ne samo crna, nego bila je korištena, pa je na njoj bilo prašini. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam, pokušajte ovo da zamislite, ovu sada scenu, kako ga opisuju ashabi Muhameda sallallahu alejhi vesselam. E sad je ovdje pitanje, zašto oni opisuju ovako Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam? Ovo je pitanje, zašto? Zašto ovako govori? Ko govori o detaljima, braćo i sestre? Pa onaj ko voli. Onaj ko voli govori o detaljima. Jutro slušam slijedom neke okolnosti sa nekim insanima bio, pa su sinoć gledali utakmicu Lige prvaka, sve detalje znaju. I akciju, i poništen go, i hat-trick, i offside, sve znaju detalje. Ti vidiš da je srcem on to gledao, razumijete? Unio se. Ko da je komentar su, dakle on ima tako ima sliku. Sve highlights zna. Prelazi i čita utakmicu. Pa nije to zabranjeno, da se razumijem, nije sporno. I neka, insan treba da pogleda. I ja ponekad pogledam normalno. Nije to zabranjeno, treba insan da pogleda, se odmori od dunjaluške obaveza. Nije haram. Ali je problem ako se insan više unese utakmicu, a ne unese se u hadis Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ne jednom, nego da mu je to stil života. To je problem već. Problem ako se insan više unese u neku zabavu sa prijateljima nego što se unese u potrebe svoje porodici. Jer mu je to farz, ovo mu nije farz. Treba čuvati prijateljstvo. Ali ovo će te Allah prvo pitat. I svaka druga relacija. Ko govori o detaljima? Onaj ko voli. Ashabi vole poslanika sallallahu alaihi ve sellem. I zato vas molim, braćo i sestre, mi moramo prije svega srčanu, emotivnu vezu sa našim pejgamberom sallallahu alaihi ve sellem da ojačamo. Ne samo u formalnu, službenu, dakle, poslanik jeste, učimo salavate i slijedimo ga, nego volimo ga zaista. Jer kad ljubav prema pejgamberu uđe u naša srca,
Šta to postaje? To postaje poput vatre koja sagorijeva mahane u čovjekovoj duši. Samo odnese ono što ne valja. Jer zapamte, ima jedno pravilo, opet se vraćam, jer volim da tražim ono što nauka moderna kaže, zapravo, i da poredim to s onim što nas naučio naš poslanik, alejhi salatu vesselam. Često je to ljudima jedan od ulaza u vjeru, jedan od puteva kako da shvate da je vjera savršen cil života do sudnjega dana. Kažu opet neki naučnici koji se bave sociologijom, psihologijom, kažu ovako, da čovjek koji sebe ne izliječi, ne zaliječi, ne odgoji, ne preodgoji, činit će štetu i nanosit će rane i krv drugim ljudima oko sebe koji ništa nisu zgriješila. Jel razumijete? To je situacija kada učenici imaju nastavnika ili profesora, studenti imaju profesora i on je nervozan zbog svojih problema i to se sada manifestira preko njegovih učenika. Ili imate kolegu koji ima svojih privatnih problema, ništa niste krivi, on vas doživi kao nekoga na kome iskali sav svoj bijes. Čovjek koji se ne preodgoji, koji se ne izliječi, koji ne bude mentalno jak i stabilan, on će da svoje slabosti i terete da prospe na ljude koji uopšte nisu bili krivi. A golemo je, braćo i sestre, golemo je kod Allaha nekome hak uzeti, nekoga uvrijediti, povrijediti, osjećaja njegove ugroziti. Golemo je to kod Allaha. Znate za hadise ko je bankrot, pa poslanik alejhi salatu vesselam kaže da je bankrot onaj ko će doći na sudnji dan, imao i namaz, i post, i zekat, i hađ, ali ovoga ogovorio, ovoga ovrijedio, ovoga potvorio, ovoga opsovao, ovome uzeo ovaj hak, ovome uzeo onaj hak. I zato vraćaju i sestre ovdje stalno, dakle ponavljam, sebe insan kad liječi i sebe kad odgaja, on je u stanju da pomogne drugima oko sebe. Ako ja nisam u stanju sebe da volim i sebe da poštujem i granice da postavim kod sebe, nemoguće da ću ja moći nekim drugim ljudima oko sebe pokazati ljubav, poštovanje. Zapamte, volit ćeš ljude koliko voliš sebe. Poštovat će te ljudi koliko ti poštuješ sebe. To je zakon Božji. I ljudi će ti vjerovati u onome što govoriš i što radiš, onoliko koliko si ti vjerodostojan u tome što govoriš i onako kako živiš. I zato, braću i sestre, ovdje podsjećam samo na ovu fenomenologiju. Dakle, kako ashabi Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem doživljavaju? Vole ga, braću i sestre. Pojednost, vole ga. Vole ga. To je nama potrebno, braćo i sestre. Da zavolimo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na takav način. Mnogo je ti primjera, sad da ne idemo daleko. Ovo je samo jedan od primjera. Jer sjeća se detalja Abdullah ibn Abbas zato što ima emociju u svome srcu. Da mu je beznačajno bilo to, ne bi se sjećao detalja. Ali mu je važno sve šta uradi i šta kaže i kako se ponašao Muhammed alejhi salatu vesselam. Jedan od najljepših, meni najdražih primjera, kad je jedan od sahaba vidio Muhammeda alejhi salatu vesselama u noći, kaže, pogledao sam u poslanikovo alejhi salatu vesselam lice po mjesec. Pogledao sam u lice po mjesec. Pa opet, kad je pogledao sam u lice njegov po mjesec, kaže, tako mi Allaha, lice poslanika sallallahu alejhi salam je ljepše bilo nego mjesec u onu noći punoga mjeseca, nego pun mjesec. Pazite, to samo može srce koje voli, braćo i sestre. I svi drugi primjeri od toga kako je izgledao, kako je bilo njegov fizički izgled, njegovo ponašanje, njegovo odjeća, odjevanje, stil, način komunikacije, rada sa ljudima i sve ostalo što imamo u knjigama koje se zovu Šema'il, a to su osobine vrline poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Ovo samo neka bude mali podstrek i podsjetnik da ojačamo ljubav prema poslaniku alejhi salatu vesselam. I onda kaže se dalje, nakon što vidimo tu scenu, on je na minberi sa ogrtačem na ramenima i sa amamom, sa kapom na svojoj glavi, فَحَمِدَ اللَّهَ وَأَثْنَ عَلَيْهِ ثُمَّ قَالَ, kaže, pa je zahvalio se Allahu, pohvalio gospodara, ثُمَّ قَالَ, pa je rekao, اَيُّهَ النَّاسُ إِلَيَّ. Subhanallah. Gledajte ove škole Muhammed alejhi salatu vesselam. Kaže, o ljudi, priđite mene. Šefovi govori, uradite tako i tako. A šta kažu lideri? Uradimo tako i tako. Jel tako? Dakle, šef, gazda naređuje. Lider inspiriši. Lider je dio tima koji je samo jedan od onih koji su, samo imaju veću odgovornost zajedno sa ostalima koji su zajedno tu. I koliko nam je to potrebno, braćo i sestre, da imamo to u svojim kućama, u svojim radnim mjestima, u komunikaciji s kolegama, dakle, da budemo odgojeni Muhammedom, alejhi salam. Kaže on ljudima, nije rekao sklonite se tamo pa nešto da vam kaže, nego priđite da vam nešto kaže. Zato što mi je bitno da vam prenesem nešto. Zato što ste mi važni, zato što je ova poruka koju ću da vam kažem važna i bitna, pa da bolje čujete, da bolje razumijete.
Danas nam je, braćo i sestre, tako bitno i tako nam je potrebno da se približimo jedni drugima. Mi slušamo možda jedne druge pitanje, da li čujemo jedni druge. Umjetnost slušanja i umjetnost da čuješ drugoga je nešto što je danas skoro potpuno zanemareno. Većina ljudi samo čuje svoj glas. Većina ljudi samo vidi svoju potrebu. Većina ljudi samo očekuje da se njemu neko približi, a ne da on se približi drugima. Poslanik alejhi salatu ve selam gledate, kaže, priđite vi meni, zato što želim da vam nešto važno kažem. Fesabu ilaihi, pa su mu naravno prišli. Summe kale emma abadu. Pa je nakon toga rekao emma abadu. Ovo emma abadu već nekoliko halki spominjemo. To je ona fraza u hudbama koja se koristi, koja ima značenje, dakle, a potom, nakon toga. I ovo je ono što razdvaja uvodni govor zahvalu Allahu od onoga što je poruka hudbe ili nekog predavanja. To je sunnet Muhammeda alejhi salatu ve selam. Opet napomena ovdje. Nikada Muhammed alejhi salatu ve selam nije počinjao svoj govor, a da to nije bilo sa zahvalom Allahu dželešanu. Braćo i sestre, prva riječ u Kur'anu je alhamdulillah. Hudbu svaku Muhammed alejhi salatu ve selam, svako predavanje počinje sa innel hamdelillahi, alhamdulillah. Da bi nas naučio uzvišeni gospodar kroz Kur'an i Muhammed alejhi salatu ve selam kroz svoj sunnet, da je nemoguće bilo kakav proces pokrenuti, ući, realizirati, kazati, iznijeti, a da srce nije zahvalno Allahu dželešanu. Ako ti želiš da gradiš porodicu, da gradiš svoj dom, da gradiš svoju karijeru, a nisi zahvalan Allahu sad na ovom što imaš, nećeš možda izgradiš ništa. Budi zahvalan na onom u čemu si sada. Ne žali se na Allaha, a onda rukama svojim, nogama svojim radi da imaš još više. Ali sad ono u čemu sam, hvala Allahu na svakome stanju. Ali nemoj da mislite da ćete nešto promijeniti u svome životu, u smislu posla, karijere, ljudi oko vas, i da ćete onda nakon toga biti zahvalni, a sad niste zahvalni. Neće stanje u tvome srcu promijeniti okolnosti izvan tebe, nego će stanje u tvome srcu promijeniti svijest o Allahu, zahvalnost na onome u čemu smo sada. To je, braćo i sestre, ibret. To je važno. Zato poslanik alejhi salatu vesselam kaže emma ba'du fa inna hadha al-hayy min al-ansari yaqilluna wa yakthuru an-nas. I sad poslanik alejhi salatu vesselam iznosi temu, evo polako ćemo zaokružiti. Dakle, ova je ovdje narod, ova grupa ljudi od ensarija, kaže, ovaj svijet ensarije, na njih misli ovdje poslanik alejhi salatu vesselam, postaju sve manja i manja skupina, manje i manje ensarija bilo. Da su ensarije kao Medinelije pomogli ashabe iz Mekke, ali kako se širila muslimanska država i muslimanska zajednica, oni su postali na neki način manjina. Čak se u nekim hadisima spominje da će se ensarije brojčano smanjiti, biti poput mrvica soli u jelu. Poslanik alejhi selam to najavio. Gledajte šta kaže. Gledajte brigu jednog lidera, jednog predvodnika, jednog rukovodioca. Kaže, broj ensarija se smanjuje, a broj drugih ljudi muslimanskog svijeta, naroda se povećava. I onda kaže, فَمَنْ وَلِيَ شَيْئًا مِنْ أُمَّتِ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Pa ko od vas bude dobio zadatak da ima vlast iz umeta Muhammeda alejhi selam i mogne da nekome od njih, misli prije svega na ovu skupinu ensarija koji postaju kao neka vrsta manjine, on već želi da preduprijedi mogućnost da će on imati sutra neke probleme zato što neće svoje hakove moći da ispuni. Kaže, pa kod vas mogne da im nešto našteti ili da im neku korist donese, neka prihvati od njih onoga ko je dobar, a neka oprosti onome ko nešto prekrši, ko uradi nešto loše. Muhammed alejhi selam voli ensarije, njegova ljubav prema ensarijama je velika. Oni su ga pomolili kad ga niko pomogao nije. I mnogo je predaja o tome. Ljubav prema ensarijama dio imana. I poslanik alejhi salatu vesselam se brine za njihovu sudbinu. Jer kaže, vidi, manje vas je, a puno je više drugih muslimana. Primaju druga plemena koji nisu iz Medine, dolazi, širi se islamska i muslimanska država u tom trenutku. Ima brigu šta će biti sa onima koji će možda biti u svom gradu, manjina će da bude na neki način. I onda kaže, ko od vas dođe u poziciju da vodi ovaj narod, može da im našteti, može korist da im uradi. Dakle, imate moć, imate sultan u svojim rukama, imate sposobnost da vodite procese. Molim vas, budite dobri, kaže prema ensarima. Ko bude muhsin, znajte to cijen. Ako pogriješi nešto, kažu lema, misli se ovdje, izuzimajući velike grijehe, izuzimajući hudude, izuzimajući neke šerijatske kazne za koje Allah naređuje neku direktnu kaznu, onda im to oprostite. Dakle, budite široki prema njima. Ovdje želim, braću i sestre, da kažem još jednu stvar i sad im da završim. Muhammed alejhi salatu vesselam govori na hudbi o onome što je aktuelno u tom trenutku. Ja vas zaista molim, braću i sestre,
Mladići, djevojke, da učimo ovaj sunnet Muhammedu alejhi salatu vesselam. I ne samo da je to sunnet, to je farz, obaveza naše vjeri. Prepoznajte svoje potrebe u datom trenutku. Prepoznajte potrebe ljudi za koje vas je Allah zadužio. Nemojte da budemo od onih ljudi koji možda sijaju drugima, a u isto vrijeme izgaraju i gase sebe. Naučite postavljati granice za one stvari oko sebe koje vam nisu farz, a izvršavajte farzove. I gledajte uvijek aktuelni moment. Ako si student, studiraj kako treba. Ako si radnik, radi kako treba. Svoje primarne obaveze ispuni. Ako imaš porodicu, to ti je manet i obaveza. Vodi računa. Braćo i sestre, Muhammed alejhi salatu vesselam nas je naučio da budemo ljudi koji imaju cilj i smisao. Ja bih vas zaista zamolio, ovo su specifična vremena za našu domovinu. Dolazi je mjesec Ramazan, polako se približava. Svako od nas ima ulogu i obavezu da jača sebe, braćo i sestre. Mi smo jaki kao narod, onoliko koliko je jaka najslabija karika među nama. E možda smo ja ili ti taj najslabija karika u tom lancu. I što onda treba da kažemo? Ovo je moja obaveza. Ja ne želim da budem najslabija karika. Idem sebe da popravim, da ojačam. Pa pogledaj svoje nedostatke, pogledaj svoje slabosti, pogledaj svoje izazove koje još uvijek nisi možda ispunio. I onda kaže, idem da radim na tome. Mladići, djevojke, neće brak doći sam od sebe preko noći. Može Allah da pošalje, ali ti moraš da radiš na tome. Možda ti Allah dao uslove, Allah te iskušava, ti čekaš nešto. I on i ona. Mora insan da uđe u taj proces ozbiljno i da kaže posvetit ću se ovome sada. Allah ti neće pomoći dok ne uradi što je do tebe. Pa insan traži posao. Naravno, puno je nepravde oko nas, mi to ne negiramo. Ali možda moraš nešto u svom odnosu prema ljudima, prema nauci, prema zanatu da promijeniš, da bi dobio možda neku drugu priliku. Uvijek pođi od sebe. Uvijek budi aktuelan. Uvijek razmišljaj o trenutku. Nemoj da budeš tamo od ljudi koji govore trebamo ovo ili trebamo ono, a prolaze ti aktuelni moment pored tebe u trenutku kojeg živiš. Molim vas, braću i sestre, živite trenutku sada. Ne u smislu uživajte u strastima, nego budite prisutni. Što je bilo, bilo je. Ne možeš promijeniti više. Znam ljudi, proživjeli teškoće, iskušenja, bolesti, razvode, smrti dragih osoba. Što je bilo, bilo je. Allah dao tako. Ali ako ostaneš zarobljen u prošlosti, a ne budeš u aktuelnom trenutku, onda ti si sebi rekao, pa i moja budućnost će biti ista kao prošlost. Dakle, sebi govoriš, dakle, ako živiš u prošlosti, ako ništa ne valja, ako se ništa ne može promijeniti, ako su svi isti, ako ovako ili onako, ti samo sebi određuješ da ti budućnost bude ista kao to što ne valja. E, poslanik alejhiselatu vesselam imao aktuelne hudbe. Imajte aktivan odnos prema sebi prije svega, braćo i sestri. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo. Molim Allah da nas pomogne da razumijemo prioritete, da poredamo na pravi način, da čuva nas, da čuva našu domovnu i da nam pomogne da dočekamo barek mjesec Ramazan, a da bude zadovoljan sa nama. Amin, rabbel alamin. Da proučimo dovu na samom kraju. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Molimo te, gospodar, počasti nas da budemo od onih robova tvojih s kojima će zadovoljan biti. Allah, približi nas džennetu i svakom dijelu koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog dijela koje džehennemu približava. Molimo te, gospodar, počasti nas da budemo od robova tvojih s kojima si zadovoljan ti. Allahu, daj da čuvamo naše namaze. Molimo te, gospodar, da nam daš berekete u ovom mjesecu i podari nam, gospodar, da dočekamo barek mjesec Ramazan. Molimo te, gospodar, da u Ramazan uđemo, a da iz Ramazana izađemo, a ti nam grijehe naše oprostio. Molimo te, gospodar, daj nam snage da priznamo svoje slabosti. Gospodar, daj nam od sebe milosti da svoje slabosti izliječimo. Gospodar, podar nam mudrosti u teškim izazovnim vremenima. Allah, podar nam sabora i strpljenja sa izazovima koje imamo. Molimo te, gospodar, ujedini naše safove na putu dobra. Pomozi nam, Allah, da spoznamo što je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allah, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Molimo te, gospodar, onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari, onaj koji je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko traži bračnog druga, ti mu hajli bračnog druga podari. Oni koji studiraju, gospodar, pomozi im, gospodar, da hajli polože svoje ispite. Počast nas, gospodar, da nam u srcima našim niko ne bude veći i preći od imena tvoga. Molimo te, gospodar, da volimo miljenika tvoga. Molimo te, gospodar, da se salavatima sjećamo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah, neka u srcima našim bude iskrena ljubav prema miljeniku tvome. Gospodar, počast nas da nas on na sudnjem danu prepozna i da nas uzme za ruku i da nas napije pića nakon kojeg više nikada žeđ nećemo osjetiti. Molimo te, gospodar, olakšaj nam naše dunjaluške putovanje i olakšaj nam, gospodar, polaganje računa pred tobom. I molimo te, gospodaru, počasti nas zadovoljstvom svojim na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.